Pa ja mislim da je ovo urađeno koju godinu ranije da bi imalo većeg efekta i za nas i za okruženje i za ljude koji su stradali. Mišljenja sam da ne mi, nego Evropa i svijet kasni po pitanju Srebrenice. Srebrenica je samo dio genocida po pitanju agresije koja se desila na Bosnu i Hercegovinu. Rekao da se ovo desilo koju godinu ranije, mislim da bi imalo više efekta. Je li to priznanje genocida ili posjećanje na nešto što nam se više nikad ne bi smjelo desiti, zaista mi nije jasno. Na kraju krajeva to se desilo noći gledi Evrope i čitavog svijeta. Evropa je bila u Srebrenici dok se sve to dešavalo, tako da li su se sjetili da treba nešto uraditi za to u što su učestvovali, ne znam, ali u svakom slučaju bolje što se danas desilo nego da se uopšte nije desilo. Pa ja mislim da je važno po jednom pitanju, da jednostavno svi znaju da se to desilo. To se nije desilo ni u Zimbabve, ni Đevani, to se desilo nama. Desilo se krajem 20. vijeka u središtu Evrope, na očigled Evrope. To smo mi uradili. To se nama desilo jedni drugim. Urađen genocid, ubijeno je preko 8.000 ljudi za 2-3 dana. To je nevjerovatno. To je bila mašina za ubijanje ljudi. Treba ubiti 8.000 ljudi za 3 dana. Bez mogućnosti da zaplaču, a kamoli da se brane.